Na današnjoj konferenciji za novinare predsjednik Nezavisnog udruženja penzionera javnih službi Srbije Jelenko Krajovan govorio je o merama štednje aktuelne vlade i rekao da se radi o neustavnom aktu jer je ugrožena egzistencija velikog broja penzionera. Krajovan se osvrnuo i na aktuelno pitanje raspolaganje imovine Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja. Mi smo kao Nezavisno udruženje penzionera još od 2005. godine govorili da imamo u programu naše deklaracije i rezolucije imovinsko-pravno stanje i upravo to što smo mi tražili, to smo i dobili. Strategija upravljanja imovine, PIO fonda i raspolaganje tom imovinom. I sada se postavlja pitanje kako ćemo mi tu imovinu povratiti od Saveza penzionera, odnosno PUPS-a. Mi raspolažemo dokumentacijom i ovo je jako dobro i mi ovde pozdravljamo što smo dobili strategiju. Upravo mi koji smo pokrenuli, mi smo dobili ovu strategiju upravljanja PIO fonda i mi ćemo biti veliki saradnici PIO fonda da vidimo ko je opljačko imovinu PIO fonda, odnosno penzionerske populacije. Krajovan je rekao i da o raspodeli imovine PIO fonda treba da se pitaju svi penzioneri, a ne samo povlašćeni pojedinci i članovi pojedinih stranaka.